upravo gledamo priču sa današnjeg sastanka ministra Šarovića i načelnika Grujičića vezano za potopljeno zemljište u Srebrenici. Što je dogovoreno? Srebrenica je dugo bila tačka prelamanja raznih politika i vrijeme je da sada napokon iskoristi sve svoje resurse uz pomoć vlade Republike Srpske, ali i vijeća ministara BiH. Ministar Šarović spreman je pomoći, pa je danas sa Grujičićem konstatovao da je krajnje vrijeme da se riješi pitanje naknada za potopljeno zemljište. Srbija Srebrenici duguje više od 30 miliona maraka, a novac se još čeka. Ja mislim da svake godine Srebrenica gubi blizu polovine svog budžeta koji bi bio značajan za razvoj i napredak ove lokalne zajednice. Mislim da smo na dobrom putu da zajedničkim naporima dođemo do jednog dogovora. Izgradnjom hidroelektrane Bajina Bašta veliki dio zemljišta u Srebrenici, ali i druge četiri općine je potopljeno. Do početka agresije na Bosnu i Hercegovinu hidroelektrane su uredno plaćale dug za potopljeno zemljište. Od rata do danas nije isplaćena niti jedna konvertibilna marka. Mislim da možemo da dođemo do jednog dogovora kako bi ova sredstva koja pripadaju samo Srebrenici i samo ovim opštinama bila na raspolaganju građana. To bi značajno bilo za taj istočni dio Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, a prije svega za Srebrenicu koja je pretrpila takva i ljudska i materijalna razaranja u proteklom ratu. Srebrenica treba u budućnosti da bude ono što je bila prije rata. Jedna od najuspješnijih općina u BiH, smatra Grujičić. Imamo potencijala, imamo svoje resurse od kojih opština može samostalno da živi bez traženja pomoći sa strane ukoliko bismo sve te resurse stavili u pun kapacitet. Grujičić je zaključio da je Srebrenica spremna na saradnju sa oba entiteta i svim nivoima vlasti u BiH kako bi se industrija podigla na noge i poboljšao standard svih njenih građana.